nekolicina mogli, takav je bio Ava Justin, njegova odežda, uvijek bila mokra od suza, celu liturgiju bi preplakao. Takav je bio starac Tade i takav je bio Lazar iz, otac Lazar iz sa Ostroga i sada otac Joil, blažena počevši. Ali malo je to, malo je to na ovoliki narod, što kaže, i zašto? Zašto se to tako dešava? Pa zato što nas interesuju trice kućine. Nas interesuje stavno to materijalno. Ušli smo u taj, što kaže, u tu mašineriju. Da se brinemo šta ćemo jesti i šta ćemo piti. A baš to nas uči Sveto pismo od početka, da se ne brinemo šta ćemo jesti i šta ćemo piti. Zna Gospod šta nama treba. I da ne tražimo te stvari kao što zapadni čovjek traži. Nego da tražimo carstvo nebesko i pravde njegove. Sve ostalo da će nam se dodati, da stavimo to na prvo mjesto, da stavimo Gospoda na prvo mjesto, da stavimo svoje spasenje na prvo mjesto, da stavimo svoje pokajanje da bi se udostojili, da prepljavamo što kaže to more, da stignemo do Gospoda, da se popnemo uz lestvicu. A mi se vrtimo stalno oko prvog stepena lestvice, stavimo malo nogu na taj prvi stepen i onda upadnemo u iskušenje i vratimo se na nulu. Znači, stalno tako, znači, ako posle liturgije, ako dobijemo trunčice blagodati, ako se pričestimo kako treba, odmah posle će biti neko iskušenje, da se čovjek naljuti, da se razgnevi, da opsuje i ode sva blagodati. Čim zapali cigaru, ode sva blagodat. Čim brata osudimo, ode sva blagodat. Ništa, kao da nigdje nismo bili, kao da ništa nismo radili. To nismo naučili. Nismo naučili da sačuvamo. Volimo da dobijemo i tako da. Onda se hvalimo sa zrncima blagodati. A evo čemu treba da se teži. Treba da se teži da duša gori od ljubavi prema Hristu. Ne samo duša monaha i služi i vladika i sveštenika, duša svakog čoveka koji istinski veruje. E to je taj put, znači tu treba da se odredimo, znači da se odlučimo za to, a onda sve ostalo postoji trici kući. Da li ćemo živjeti sutra i nećemo, to Bog zna. Svakom danu je dosta zla svog. Znači, živimo svaki dan kao da je posljednji, a planiramo kao da ćemo živjeti 1000 godina. Niko ne zna tačno kad će Gospod doći. Gospod je to sakrio, čak i od apostola, nije hteo da im kaže. Zato što smo mi ljudi takvi, mi do 5 minuta do dolaska grešili, pa onda bi počeli da se kajemo i tako dalje, i tako dalje. Ali to ne može tako. Neće đavo dati čovjek koji se okrene grehu, đavo će ga spoticati tako da umre u grehu i neće stići da se pokaje. Znači, sad je najbolji trenutak da krenemo i da se odlučimo i da idemo u tom pravcu. Ne možemo sami, znači ne možemo bez pomoći Božije. A pomoć Božija se dobija kroz molitvu, kroz liturgiju, kroz svete tajne. Tako se zadobija blagodat Božja. To je cilj hrišćanskog života, da je zadobijemo i da sačuvamo. Po tome će nas Gospod poznati. Po tome ćemo biti mudre devojke. Koje nisu za interese prodali svoje dobre dela, nego su dobre dela činile Hrista radi. Sve što radimo Hrista radi, za to dobijemo tu valutu koja nema inflaciju, a to je blagodat Duha Svetoga. To je svadbeno ruho sa kojim treba da uđemo na svadbu. A svadba to je dolazak Hristov, drugi dolazak Hristov i venčanje vernih duša za Hrista. Ako nemamo svadbeno delo, ako nemamo blagodat Duha Svetoga, Gospod kaže, zaista vam kažem, ja vas ne poznajem. Džaba što ste išli po crkvama i po trgovima i molili se i tako dalje. Ako smo stalno u tom, ako stalno prihvatamo da nas đavo prevari, onda ćemo biti tamni. Neće svetleti duše naše.
Neće biti upaljene lampe naše. E, to je ono što treba da težimo i tu treba da se probudimo. E, onda, što kaže Gospod, oni koji slušaju reč koju izvršavaju, kaže, oni su već prešli iz smrti u život. Za njih nema smrti. Smrt je samo jedan mali prelazak u drugi svet. I onda će biti večno radovanje. Radovanje sada i u ovom svetu i uvek i u vekom.